Za 108 slava lutajućem isposniku i najvišem labudolikom bakti velikom učitelju njegovoj božanskoj milosti Šrila A.C. Bhakti Vedanta. Svami Prabhupadu koji je uzeo utočište stopala gospodina Višnua, što sva slava. Za 108 slava lutajućem isposniku i najvišem labudolikom bakti velikom učitelju njegovoj božanskoj milosti Šrila Bhakti Siddhanta Sarasvati Thakuru koji je uzeo utočište stopala gospodina Višnua, što sva slava. Neograničenim milijunima vajšnava, što sva slava. Vodećem učitelju mačari pjevanja svetog imena Šrila Haridasa Thakuru, što sva slava. Osnivaču međunarodnog društva za svjesnost Krišne i vodećem učitelju Ačari Šrila Prabhupadu, što sva slava. Sazivanje s ljubavlju imena Šri Krišne Čejtanje gospodara Nityanande Šri Advaite Šri Gadadare Šrivasa i svi Bhakta gospodina Gaure, što sva slava. Šri Šri Rani Krišni, gospodaru Gopa i Gopija, Šama svetom jezeru Rada, svetom jezeru i svetom brdu Govardhanu, što sva slava. Duhovnim prebivalištima Šri Vrindavani, Šri Majapuru i Jagannath Puriju, što sva slava. Majci Gangi i majci Jamuni, što sva slava. Boginji Tulasi i boginji Bhakti, boginji služenja gospodina s ljubavlju, što sva slava. Zajedničkom pjevanju svetog imena Harija, što sva slava. Velikoj mridangi, izdavanju i distribuciji transcendentalne literature koja slavi svevišnju božansku osobu gospodina Šri Krišnu, što sva slava. Sva slava okupljenim baktama Hare Krišna, sva slava okupljenim baktama Hare Krišna, sva slava okupljenim baktama Hare Krišna. U ljubavnom zanosu nitaj, gore pjevajmo Hari Hari. Sva slava Šri Guru i Šri Kurangi, sva slava Šrila Prabhupadu.